Jedan od osnovnih zadataka Saveza opština i gradova Republike Srpske je poboljšanje financijskog položaja lokalnih zajednica. Predsjednik Saveza opština i gradova Srpske Ljubiša Ćosić za 2,5 godine koliko rukovodi Savezom kaže da je ta organizacija uspjela da od vlade Republike Srpske isposluje povećanje procenta prihoda od indirektnih poreza koji se raspoređuje lokalnim zajednicama, ali je ostao problem raspodjele tih sredstava među opštinama. I to je nešto što, moram reći, jako teško ide. Niko ne želi da se odrekne dijela kolača u korist drugog, bez obzira što je ovaj drugi ugroženi. Jedina jeste mogućnost da, kao što sam rekao u ovom dijelu priče, da se poveća taj iznos od PDV-a koji dolazi od vlade Republike Srpske, pa da u sklopu tog povećanja malo više ode izrasto na razvijenim i nerazvijenim. Ćosić priznaje da bi raspodjelu prihoda od PDV-a trebalo određivati prema stepenu razvijenosti lokalnih zajednica, jer su nerazvijenim i izrazito nerazvijenim opštinama, kakve su opštine Istočni Stari Grad i Trnovo, ta sredstva neophodna i predstavljaju jedini izvor budžetskih prihoda. Čini mi se da Trnovo dobija nekih 400-450 hiljada, a Istočni Stari Grad ne znam da li izađe na 250 do 300 hiljada maraka, ne znam da li izađe. I to su dvije najugroženije opštine i njima definitivno u ovoj preraspodjelo koje sam govorio, Trnovu nekih 200-300 hiljada, isto toliko Istočnom Starom Gradu bi značilo stabilnost u funkcionisanju, stabilnost u podmirenju svojih troškova. Ćosić kaže da je Savez opština i gradova Republike Srpske prije 2 godine formirao radnu grupu koja treba da definiše koeficijent raspodjele sredstava od PDV-a među opštinama, ali da su tek na pola puta do cilja. U međuvremenu, kaže Ćosić, do kraja ove godine očekuju i novi sastanak sa predstavnicima vlade Srbije, koja je u prošloj godini za razvojne projekte u više od 40 lokalnih zajednica u Republici Srpskoj uložila desetine miliona evra.